tematska sjednica skupštine je sada završena, napravljena je pauza i prekid do narednog poslovničkih mogućnosti. Samo da vam kažem, ja, Dragica Perović, predsjednica Skupštine opštine Kopor. Danas sam uradila pravu stvar u pravo vrijeme za pravog čovjeka. I ništa mi nije žao, pa da ću poslije ovoga da poginem. Hvala vam lijepa na to. Nema legalitet ni legitimitet. Ovu sjednicu skupštine ja sam zakazala na njihov predlog sa njihovim supotpisnicima i saradnicima. Prema tome, sve što se gore sada dešava, ne znam da li je to radna atmosfera skupštinska ili davanje izjava medijima, jer je puna sala medija. Nema legitimitet od vas građana koji ste nam dali 2016. godine i 2. februara i 21. februara kad ste izabrali mene i vlada da vodimo Kotor. Toliko.